Esselamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Alarmantno stanje s požarima u Kaknju. Sve manje pacijenata u bolnicama Zedo kantona. U gradskoj biblioteci Kakanj obilježen svjetski dan poezije. Proteklog vikenda u osnovnoj školi Hamdija Kraševljaković održano opštinsko takmičenje iz fizike. Alarmantno je stanje u pogledu učestalih i brojnih požara na području Kaknja, te je danas u uredu načelnika upriličen sastanak sa predstavnicima policijske stanice Kakanj, ŠPD-a, odnosno šumarije Kakanj, te općinskih službi nadležnih za poslove civilne zaštite i inspekcijske poslove. Na sastanku je definisano da će pripadnici civilne zaštite, policije, općinske inspekcije i pripadnici ŠPD-a u narednom periodu vršiti cjelodnevne obilaske prostora kakanjskih sela s ciljem da se pronađu i sankcionišu nesavjesni pojedinci koji izazivaju požare. Naime, primjetno je svake godine u ovo vrijeme jako puno požara imamo, evo preko ovog vikenda, samo znači za dva dana vikenda imali smo 18 intervencija naših kakanjskih vatrogasaca i zaista ti ljudi ne mogu stići sve u gas gdje se popali. Mi ćemo u narednom periodu poduzeti neke druge mjere, pored ovog što je apel, odmah da nagovijestim ljudima, već naše ekipe iz civilne zaštite, općinske inspekcije i policijske stanice Kakanj obilaze teren u narednim danima. To će biti jako više. Isto tako ćemo i preko predstavnika mjesnih zajednica, savjeta mjesnih zajednica, da pokušamo doći do savjesnih, nesavjesnih pojedinaca koje namjerno ili nenamjerno vrše paljevine. A pored toga, ukoliko ne mognemo otkriti na ovaj način, ići ćemo i sa rigoroznim kaznama onim ljudima za koje utvrdimo da su počinili određene požare. A onda u istom tom trenutku angažovat ćemo i možda i nezavisnu televiziju ICE i druge pojedince koji imaju dronove da na taj način nadgledamo, tako reći, našu općinu Kakanj, pored onih naših lovačkih kamera koje ima općina Kakanj i koje ima udruženje lovaca, da na taj način pokušamo doći do nesavjesnih pojedinaca kako bi štetu koja je nanešena prirodi, koja je nanešena našim građanima i koja je nanešena na stambene i druge objekte sveli na minimum. Nastavlja se trend smirivanja pandemije COVID-19 u Zeničko-Dobojskom kantonu, o čemu svjedoče i podaci o broju hospitaliziranih pacijenata u kantonalnoj bolnici Zenica te općoj bolnici Tešanj. Prema podacima iz te dvije bolnice, trenutno se na liječenju nalazi ukupno 18 pacijenata. Trenutno je na liječenju 12 pacijenata u kantonalnoj bolnici Zenica, od kojih je troje na odjelu intenzivne njege, a jedan je pacijent na respiratoru. Opća bolnica Tešanj trenutno na liječenju ima 6 pacijenata koji su srednje teškog stanja. Svi elementi ukazuju da se situacija smiruje u Zedo kantonu, ali ipak poziv građanima na oprez, pogotovo zbog činjenice da je došlo do popuštanja te i ukidanja nekih mjera. Danas se obilježava svjetski dan osoba s Downovim sindromom. Radi se o poremećaju koji sprječava normalan tjelesni i mentalni razvoj djeteta, a postoji u preko 50 karakterističnih obilježja čiji se intenzitet razlikuje od osobe do osobe. Obilježavanjem svjetskog dana sindroma Down želi se upoznati i upozoriti na ovaj poremećaj te potaknuti na veće poštivanje prava ljudi s Downovim sindromom, potaknuti na razumijevanje i nastojanje za poboljšanjem njihovog položaja u društvu. Odgovornost za to leži u nadležnim državnim institucijama, organizacijama civilnog društva i svima nama. Širom planete se 21. marta obilježava Svjetski dan šuma, a cilj je da se ukaže na njihov značaj i uticaj na opstanak čovječanstva. Šume pokrivaju trećinu kopnene površine planete Zemlje. Biološki su najraznovrsniji ekosistemi na kopnu u kojima obitava više od pola kopnenih vrsta životinja, biljaka i insekata. Krčenje šuma je i dalje ozbiljan problem u cijelom svijetu. Prema podacima UN-a, godišnje se uništi oko 13 milijuna hektara šume, 12-20% emisija staklenih gasova u svijetu koji prouzrokuju klimatske promjene izazvano je upravo krčenjem šuma. 21. mart obilježava se i kao Svjetski dan poezije. Ovaj dan obilježen je i u Gradskoj biblioteci Kakanj prigodnim programom pod nazivom O čemu govore naše pjesme, na kojim su prisustvovali pjesnik Mile Stojić i glumica Hasija Borić koja je interpretirala njegovu poeziju. Mada ne razumiju ni pjesmu, ni moj komentar,
oduševljeno plješću. U tome je snaga poezije, kažem, u posvećenosti, ne u razumijevanju. Poetsko veče u Gradskoj biblioteci Kakanj otvoreno je čitanjem stihova pjesnika Mile Stojića u interpretaciji glumice Hasije Borić, nakon čega su ovaj pjesnik i glumica, ujedno i bračni par, govorili o ulozi poezije u savremenim BH kretanjima. Od najranijeg djetinjstva imam, upućena sam na umjetnost i od najranijeg djetinjstva zapravo razvijam i potičem, a to su radili moji rahmetli roditelji, taj svoj osjećaj za umjetnost. Ona je mene oplemenila i ljudi uglavnom pitaju, a da li si ti se zaljubila u poeziju zato što si se zaljubila u pjesnika Milu Stojića? Ja uvijek na to odgovaram ne, ja sam se zaljubila u Milu Stojića zato što sam ja cijeli život živjela duhovno i što sam u svom životu njegovala poeziju. Ugledni BH pjesnik Mile Stojić podijelio je sa prisutnima svoj pogled na trenutnu književnu i kulturnu scenu u Bosni i Hercegovini, naglasivši da je poezija društvena stvarnost današnjice. Zadaća poezije, ako poezija uopće može imati kakvu zadaću, jeste i u tome da uhvati neke nezaboravne trenutke iz naših života i da ih približi drugim ljudima i da ti ljudi otkriju u njima sebe zbog toga što nam je život isti, sudbina nam je ista, mada svak na svoj način doživljava život, ljubav, smrt i tako dalje. I ja sam sretan ako ste vi u pravu da moji tekstovi imaju rezonance kod drugih, ne samo čitalaca nego i pisaca. Iz Gradske biblioteke ističu da je veoma važno da mladi ljudi više vremena posvete knjizi i da stečeno znanje usmjere ka unapređenju šire društvene zajednice, zbog čega ova ustanova već duži niz godina i realizuje ovakve i slične kreativno književne projekte. A vrlo je važno da se aktualizira pjesma, ona je poezija. Kažu da je to govor duše, da je to skoro kao molitva. I kad čitate poeziju, onda vidjet ćete da je to istina, da je to velika istina. Poezija ne traži veliki zahmet da sjednete da pročitate, ali nakon 2, 3, 4 pjesme osjećat ćete silno zadovoljstvo pročitanjem. Svjetski dan poezije obilježava se svakog 21. marta s ciljem da se promoviše poezija kroz različita poetska djela i njihove stvaraoce, ali i da se podsjeti na njenu suštinu. Kroz historiju u svakoj kulturi u čitavom svijetu, poezija govori o našoj zajedničkoj čovječnosti i vrijednostima, pretvarajući najjednostavnije pjesničke oblike u moćan pokretač dijaloga i mira. Proteklog vikenda u osnovnoj školi Hamdija Kreševljaković održano je općinsko takmičenje iz fizike. Na takmičenju je učestvovalo više od 30 učenika iz svih kakanjskih osnovnih škola. U osnovnoj školi Hamdija Kreševljaković upriličeno je takmičenje iz fizike za učenike 8. i 9. razreda kakanjskih osnovnih škola. Učestvovalo je ukupno 36 učenika koji su se borili za najviši plasman. Kako je kazao jedan od nastavnika, fizika je jako zahtjevan predmet koji iziskuje mnogo truda i rada i samim tim je veoma teško motivisati učenike da uopšte učestvuju na ovim takmičenjima. Fizika sama po sebi je jedan od najtežih predmeta u osnovnoj školi i često zna nama nastavnicima stvarati prepreku da motivišemo učenike uopšte da uzmu učešće. Ali eto, to je individualno od nastavnika do nastavnika. Dječici naravno mnogo znači jer djeca koja nemaju taj sportski duh i koje nemaju afiniteta i ne uzimaju učešće na ovim takmičenjima, tako da njima sigurno puno znači. Naravno, dječice smo pripremili koliko smo mogli, a sve zavisi kako će težine doći zadaci, ipak da se može pripremiti u fizici da budete 100% sigurni, to je jako teško. Tako da ne znam, ja očekujem, mislim, zadovoljan sam da su učenici došli na takmičenje i uzet će učešće, a neka najbolji pobjede, ali naravno, sretan bi bio da bilo koji učenik se plasira na kantonalno takmičenje, mada to sa sobom nosi još i dodatne obaveze. Ponovni susreti na ovakvim događajima, nakon pauze od 2 godine i za učenike, ali i nastavnike, predstavljaju motivaciju da se dostignu veći rezultati u ovoj oblasti.
Nakon 3 godine, da kažem, ponovo otvaramo sezonu općinskih takmičenja i zaista mogu izraziti svoju sreću i zadovoljstvo kad vidim naše učenike na okupu i samim tim prvenstveno, evo, unaprijed želim svima da im čestitam i da kažem da su oni svi za nas pobjednici, jer svako od njih predstavlja svoju školu i svjesna sam koliko oni danas i tremu osjećaju i pritisak i nervozu u želji da predstave i sebe i svog nastavnika i svoje roditelje i školu u najboljem svijetu. Po završetku takmičenja proglašeni su najuspješniji učenici koji će predstavljati općinu Kakanj na kantonalnom takmičenju. U kategoriji 8. razreda prvo mjesto je osvojio Moflizović Ajdin iz osnovne škole Hamdija Krševljaković, drugo mjesto Moštro Amer, također iz osnovne škole Hamdija Krševljaković i treće mjesto Berbić Saira iz osnovne škole Omer Mušić. Sva 3 prva mjesta od 9. razreda osvojili su učenici osnovne škole Mula Mustafa Bašeskija. Najbolja je bila Ljubović Merijema, drugo mjesto pripalo je Đokić Imranu, a treće Majir Jaša Spahić. Na kraju treba spomenuti i nastavnike čiji su učenici bili najbolji, a koji će nastaviti intenzivne pripreme za njihovo učešće na kantonalnom takmičenju. To su Arnela Vehab, Elvira Smaka i Zahirović Muris. U Bosanskom narodnom pozorištu Zenica održana je svečana sjednica Gradskog vijeća i Akademija u povodu obilježavanja Dana grada Zenice. Svečanosti je prisustvovalo više stotina zvanica iz javnog, političkog, privrednog, kulturnog, vjerskog i drugih oblasti života u Zenici. Na svečanoj sjednici Gradskog vijeća dodijeljena su javna priznanja grada Zenica i to Nagrada Zenice i plaketa Zenice. Priznanje Nagrada Zenice je uručeno Forumu građana Zenice za 30 godina građanskog aktivizma na razvoju grada i promociji Zenice u zemlji i svijetu. Adnadinu Jašarević za umjetničko stvaralaštvo i promociju umjetnosti i baštine, Fahrudinu Čančaru za doprinos u odbrani Bosne i Hercegovine od agresije kao komandant odreda policije Manevar službe javne bezbjednosti Zenica za poslovne rezultate firme Zenko i ukupan društveni angažman. Priznanje plaketa Zenice uručeno je Nerminu Šehoviću za doprinos u oblasti zaštite ljudskih prava i sigurnosti te Semiru Šeriću za predan stvaralački rad s mladima. U Domu kulture Žepče upriličena je dodjela nagrada Kristalno sunce 2022 najboljim sportašima i sportašicama općine Žepče te zasluženim pojedincima koji su kroz svoj dugogodišnji rad doprinijeli razvoju sporta u općini Žepče. Ocjenom stručnog žirija titulu najboljeg sportaša ponio je Tomislav Jukić, član rukometnog kluba Žepče, a najuspješnija sportašica u 2021. godini je Leonora Jakić, članica karate kluba Viktorija. Najbolja muška ekipa u protekloj 2021. godini bila je NK Žepče 1919, a u ženskoj konkurenciji titulu najbolje ekipe odnijele su cure iz odbojkaškog kluba Žok Žepče. Posebna nagrada i priznanja za životno djelo dodijeljena je Hasanu Mihiću Hakiju, istaknutom sportskom radniku i dugogodišnjem treneru judo kluba Mahnjača Žepče. Pravni fakultet Univerziteta u Zenici od 15. do 20. marta bio domaćin 14 timova iz Njemačke, Saudijske Arabije, Gruzije, Azerbejdžana, Sjeverne Makedonije, Crne Gore, Kosova i Bosne i Hercegovine, koji su se u Zenici pripremali za svjetsko takmičenje iz međunarodne trgovačke arbitraže, koji će se održati u Beču. Sedmica je završena pripremnim takmičenjem, koje je održano u prostorijama Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici, a učestvovalo je ukupno 14 timova. Prvo mjesto je zauzeo Univerzitet u Prištini, drugo mjesto Univerzitet u Sarlandu, a tim Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici je zauzeo 3. mjesto. Toliko o vijestima. Hvala na pažnji i doviđenja.